Električna energija za domaćinstvo od 1. decembra skuplja je za 3,9%, što će račune domaćinstava za prosečnu mesečnu potrošnju uvećati za 100 do 150 dinara. Cena struje nije menjana duže od 2 godine, a ovo poskupljenje odobrila je Agencija za energetiku, a i dalje je među najnižim u regionu, objavio je Tanjug. Vlada Srbije i britanska kompanija Aptiv potpisali su memorandum o razumevanju koji podrazumeva otvaranje fabrike te firme u Zaječaru, u kojoj će posao dobiti oko 2000 radnika. Pregovori oko otvaranja fabrike Aptiva u Zaječaru trajali su gotovo godinu dana. Na kraju se sve ipak okončalo potpisivanje memoranduma o razumevanju, dok se očekuje da se već početkom naredne godine počne sa radovima na otvaranju fabrike, koja predstavlja greenfield investiciju, jer se gradi od temelja do vrha. Tako će nakon Leskovca i Novog Sada, gde već imaju fabrike, britanska kompanija Aptiv, koja se bavi proizvodnjom električne i elektronske opreme za vozila, otvoriti još jednu fabriku u Srbiji, a u izgradnju tog pogona, po dosadašnjim informacijama, investiraće blizu 20 miliona evra. Britanska kompanija bi, kako se nezvanično saznaje, u Zaječaru trebalo da otvori pogon od 40.000 kvadratnih metara. Tu bi, s obzirom na prirodu posla, morali biti uposleni pretežno radnici tehničke struke. Aptiv je najpre pregovarao da nova fabrika bude na samom ulazu u Zaječar iz pravca Bora, ali su nakon detaljne analize odlučili da firmu od temelja podignu u industrijskoj zoni na Zvezdanskom putu. Budući da grad na Timoku, u kome je na nacionalnoj službi za zapošljavanje registrovano oko 6.000 nezaposlenih, nema dovoljan broj kvalifikovanih radnika, razmatra se mogućnost da se u toj fabrici zaposle odgovarajući kadrovi iz svih gradova i opština u Timočkoj krajini, zbog čega će biti neophodno dokvalifikovati radnu snagu za potrebe Aptiva, objavio je ALO. Zvanični srednji kurs dinara danas iznosi 117,56 dinara za evro, što je neznatna promena u odnosu na petak, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru oslabio je u petak za 0,1% na 106,85 dinara za dolar. U Zaječaru je održan festival nauke Timočki naučni tornado pod sloganom Zamisli sve čuda svuda, i on je održan u osnovnoj školi Desanka Maksimović u Zaječaru. Prikazano je oko 250 različitih naučnih eksperimenata, ogleda i aktivnosti u cilju promovisanja prirodnih i tehničkih nauka kod dece i mladih. Služba za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja i radiološka služba Opšte bolnice Zaječar do kraja godine obaveće mamografske preglede dojki ženama svih godišta. Pregledi se obavljaju od 10 do 12 sati. U nižim predelima vozači danas mogu očekivati uglavnom kišu, na putevima u višim planinskim predelima treba računati i na povremeni sneg, a niske jutarnje temperature stvaraju poledicu na iole vlažnim deonicama, pa vozači moraju biti oprezni, saopštio je Automoto Savez Srbije. Upotreba zimskih guma u ovakvim vremenskim uslovima čini vožnju bezbednijom, sigurnijom i lakšom, a i zakonska su obaveza kada na kolovozu ima snega, leda i poledice. Do kraja dana u Zaječaru oblačno i hladno vreme, popodne kiša, najviša dnevna temperatura danas 4 stepena.